Odeski načelnik vojnog odseka je dobro obavio posao hvatanja ukrajinskih vojnih obaveznika. Na fotografiji je prikazana vila u Španiji koju je Evgenij Borisov kupio za svoju majku. Cena kuće u Marbelji iznosi 3 miliona 950 hiljada evra. Nalaze se na parceli od više od 1500 kvadratnih metara. Kupoprodajni ugovor je od 15. decembra 2022. godine. Tamo u Španiji vojni komesar Odese je kao humanitarnu pomoć dovezao i Mercedes-Benz iz 2022. godine, koji u Ukrajini košta više od 200.000 dolara. Auto je registrovan na njegovu suprugu Aleksandru. Time je učinio veliko humano delo svoje majci i svojoj ženi. Vidjet ćemo da li će neko morati da polaže račune.